Čao, Renari. Gdje se nalazimo i kojim povodom smo tu? E, trenutno se nalazimo u sportsko-rekreacijom centru Tešanj. To je jeste našem Tešnjom lijepom gradu koji ima veoma lijepe uspone, tako i uspone od rock'n'rolla. Povodom smo 6. međunarodnom turniru u akrobatskom rock'n'rollu koji već postaje tradicija u našem području, tako i našoj državi. Pitanje glasi, koliko imamo učesnika ove godine? Ove godine imamo, učesnika 530 iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, gdje su nam zadnju sedmicu pri organizaciju samog turnira otkazali dolasci iz Austrije i Slovenije. Znači, međunarodne upriti ovaj. Ovom prilikom bi se zahvalio našim svim sponzorima i medijima, tako i našim generalnim sponzorima koji su ove godine i općina Tešanj, Elektrosistem Banja Luka, Aquaprint Tešanj i Kan Turistik. Pored njih imam još brojne sponzore koji imaju svoje mjesto na ovom turniru, svoj baner. Mogu da kažem da su mediji svi iz općine Tešanj nas podržali, a naravno tu i naša federalna televizija koja prati ovaj turnir ove godine. Ćao, cure. Ćao. Možete mi reći kako se zovete, odakle dolazite i koji je klub? Ja sam Kšila Galjašević, dolazim iz Tešnja i iz plesa kluba V. Ja sam Sanja Čandžić, imam 12 godina i plešem u plesnom klubu V. Ja sam Novija Smejubinović, imam 13 godina i plešem u plesnom klubu V Tešnja. Jeste do sad učestvovali na ovom turniru, jeste? Jeste. Kako je bilo? Pa, imali smo malo tremu, a poslije onda... Bilo je dobro. Ja se zovem Sjenović Adisa, plešim za plesni klub Vintešan. A jesi do sad učestvovala na turnirima? Jesam. I kako je bilo? Pa super je bilo. Ćao! Kako se zoveš, iz kojeg kluba dolaziš? Minela sam i dolazim iz kluba plesni klub Vintešan. Da li danas plešiš? Plešim. Jesi ikada sam plesala u malom takmičenju? Nisam nikada. Znači ovo je prvi put. Prilikom se zahvaljujem svim sponzorima, medijima i naravno našim roditeljima koji su tu uvijek pored plesnog kluba Vinteša. Još jednom hvala vam svima i vidimo se iduće godine, a danas ćemo biti sa vašim gostima predstaviti svoj klub i svoj